الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ثم ما بعد، uzvišeni Allah dželle je odlikovao čovjeka nad ostalim stvorenjima time što mu je dao razum i time što ga je zadužio poslanicom. Odlikovao ga je i nad džinima, pa su ljudi bolji od džina, pa čak su kod nekih učenjaka dobri ljudi bolji od meleka. Onekad karamna beni Adem, i mi smo odlikovali sina Ademova. Tako da odlika sina Ademova nalaže da se prema njemu ljudi lijepo ophode, da ga poštuju, da ga cijene. Iz toga je došlo u dini islamu, jel tako, da je zaštićeno pet nužnih stvari: čovjekova vjera, njegov život, njegov razum, njegovo potomstvo, njegov imetak. Šerijat je došao da to zaštiti čovjeku. Pa nije dozvoljeno čovjeka ponižavati i omalovažavati ni živa ni mrtva. Musliman kada umre, mi mu zatvorimo oči, ogasulimo ga, umotamo ga u lijepe, čiste, bijele kefine, potom uklanjamo dženazu, dovimo mu posle dženaze. Kad god prođemo pored kabura, proučimo dovu koja se uči mejitima kada se prolazi pored mezara. Ima svoju vrijednost i živ i mrtav. Kaže se u hadisu Ajše, koga bilježi imam Ebu Davud, sa vjerodostojnim lancem prenosilaca: kesru azmil mejit ke kesrihi hajje. Lomiti kosti mrtvom je kao lomiti kosti živom. Znači, kada bi čovjek mrtvoj osobi masakrirao ili učinio nešto što je, nema razlike između mrtvog i živog, samo što živi osjeti bol. Ali sa strane pogleda dini islama, na pogubnost takvog postupka, to je jedno te isto. Čak kada čovjek ne smije klanjati prema šta? Prema kaburu. I ne smije sjediti na kaburu, kako došlo u hadisu Abu Merceda al-Ganevija. Zabranio nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da klanjamo prema mezaru i da sjedimo na mezaru. Znači, ne možeš sjesti na mezaru, jel to uznemirava koga? Mejita. Čak je došlo u hadisu Bešira ibn Hasasije, koga bilježi imam Ibn Mađ, Tirmizi, Ebu Davud, iza koga ima Mahmed, i ne uvijek kaže da je dobar. A Ibn Kajim kaže da nikome hadisu nije prigovorio, hadijski srušnjaka. Kaže, bio sam sa poslanikom, sa osadime u mezarju. Kaže, pa je vidio čovjeka da hoda kroz mezarje u papučama. Pa je rekao, kaže, teško ti se, skini papuče. Pa je, kaže, pogledao, pa kada je vidio da je to poslanik, odmah je, kaže, skinuo papuče i bacio. Kod nekih islamskih učenjaka nije dozvoljeno ili je pogrdno hodati kroz mezarje u papučama, u obući. Treba skinuti, treba hodati bos. To je stav poznat u Hanbelijskoj pravnoj školi. Džumhur učenjaka kažu može. Ma hadis,
tako Enesa da mejit čuje zveket papuča kad odlaze sa nakon dženaze. Međutim, hadis Bešira je puno jasniji. To može biti tamo negdje čuju zeket papuča i ne govori se uopće o propisu ulaska u mezar, u mezar je u papučama. Hadis nije došao tim povodom. Nego došao povodom da mejit čuje u određenom šta? Vaktu. A hadis Bešira ibn Hasasije brani da se u mezar ulazi u papučama. Treba, ne treba, to je drugo pitanje. Šta je jače mišljenje? Pitanje je ovdje koliko islam vodi računa o kome? O mejitu. O njegovoj časti. Da ga ne uznemiravaš ničim. Čak učenjaci govore, kad su govorili u fikskim knjigama o pitanju dženaze, mejitu, koji umre na lađi. Krenuli ljudi na lađi, 3 mjeseca putuju, 2 mjeseca, odnijeli ih valovi negdje dole, južno. I čovjek umre na lađi. Šta će sa njim? Kažu, ako znaju da će doći do obale, prije nego što mu se tijelo promijeni, kažu, moraju čekati da ga ukopaju, dženazu da mu klanju. A ako se boje jer izgube nadu, nema toga, ništa, mi smo negdje otišli, Allah zna kuda i kako, kažu šafijski učenjaci, stavit će ga iz dvije daske. Jedna dole, jedna gore, zavežu ga, tako ako se okrene, da je uvijek na površini vode, kaže, ne bi li ga izbacilo to na površinu negdje da mu ljudi klanjuju dženazu. Naravno, kaže, ako zna da je negdje u blizini ostrvo gdje ima muslimana, postoji mogućnost da ga more izbaci, kaže, pa da mu klanjuju dženazu. A umotaju u kefine, klanjuju mu dženazu, stave ga i puste ga. Dok neki učenjaci kažu, ne, zavezat će mu se težak predmet, kamen ili nešto za zastopala, tako da ga odvuče na dno mora. Da ne, znači, da nije na površini da ga mogu ribe komada tijesti, tako. Isto tako pitanje prodaje organa od čovjeka. Islamski učenjaci, savremeni, složni, bez razilaženja, da je haram čovjeku da proda nešto svoga tijela. Ne smiješ ni krv prodati, ne smiješ ni krv ne naplaćivati kad je daješ. Ne smiješ naplaćivati ni ništa, čak hanefije spominju ni kosu. To spominje imam Haskefi, imam Ibn Džejm, od Ebu Hanife to prenose. Nema prodavanja. Prodavanje je haram. Da prodaš bubreg, da prodaš bilo šta, haram. Nema te opcije da se prodaje. Zašto? Zato što ono što prodaješ mora imati vrijednost materijalnu. Čovjek nije materija pa da ima vrijednost. Ne može ga procijeniti. Ovaj vrijedi 100.000, ovaj vrijedi 125. Nema materijalne vrijednosti. Nije za prodaj. Jedno. I druga stvar, da bi nešto ti prodavao, moraš biti vlasnik toga. Ili moraš biti u najmanju ruku opunomoćen da to možeš prodati. Vlasnik nisi definitivno. Jel ti Allah opunomoćio i dozvolio ti da možeš prodavati ono što on stvorio? To je tebi samo dato kao emanet na služenje, ništa više. Vraćaš to svom gospodaru, vraćaš se njemu. Zato čovjek nema pravo. Jesi dobio pravo da raspolažeš svojim imetkom koji imaš? Jesi. Zakonodavca si dobio pravo. I da ćeš biti pitan za to. Ali moraš raspolagati kako želiš. Zato čovjek nema pravo da sebe osjeće prst. Ola taktulu ne fusekom. Nemojte ubijeti sami. Ola tulku ubijaj dikom ila tehluke. Nemojte sami sebe svojim rukama u propast bacati. La darare ola dirar. Nema štete i štetenja. Ko se ubije sam, bit će šta u džehennemu, kako? Kažnjava na isti način. Sve dokaz da nema, da to nije tvoje. Nemaš pravo sam se bude život, niti nanosi štetu kakvo tijelu. Nego naprotiv, kaže poslanik, zal sreme, ja ibad Allah te davu. O Allahovi robi, kaže, liječite se. Allah nije spustio ni jednu bolest, da nije spustio za njim šta? Lijeku, osim starosti, smrti. Sve to dokaz da ti ne posjeduješ to tijelo, nemaš ti pravo to prodavati. Neki su učenjaci dozvolili da se pokloni organ. Ako se može nekome spasti život, a da prvom to ne čini štetu. To su neki dozvolili, nisu svi. Ma velikani umeta današnji koji kažu ništa.
Pa umrijeće, pa ima i dženaza. Umrijeće, umrijeće. To nije tvoje da mu ti to možeš dati. Nije tvoje da mu ti to možeš pokloniti. Ima oni koji kažu, može se pokloniti. Ako nije za prodaju, može se pokloniti pod uslovom da ne šteti tom čovjeku kome je uzet od njega organ, pod uslovom da dade jasan pristanak za to i da ima on pravo odluke da nije, da ne radi se o djetetu, da se radi o ludoj osobi, slično tome. To je razilaženje kod ehlu sunneta po tom pitanju. Međutim, nemaš pravo prodati, nemaš pravo raspolagati, nije tvoje. Pa je musliman cijenjen i živ i mrtav. A jedan od najvećih ili najneprimjernijih načina ponižavanja mejita jeste da ga spališ nakon smrti. Da bude kremiran. I to je poznato danas u svijetu. Međutim, to se priprema i kod nas ovdje u Bosni i Hercegovini isto tako da se počne s tom praksom. Da se razumijemo, ko želi da radi sa sobom, sa svojim mrtvim, što to je njegov izbor. Pali, živi, bio, radi što hoćeš, to je tvoje. Međutim, ono što je problematično, jeste problematično, to čine muslimani. Jer mi imamo pravilnik. Kod nas je zabranjeno da mu kost slomiš. Jednu kost ne smiješ slomiti. Kako ga smiješ spaliti, onda ga samljeti tamo. Ali bojimo se da će mnogi muslimani pribjeći nakon otvaranja krematorija toj praksi, zato što je kremiranje 100 maraka, a ukop je možda 20 puta skuplji ili više ili manje od toga, ne znam. I on kako god izračuna, jeftinije je njemu da on spali babu nego da plati mu dženazu. I dovoljno je da to uradi 10 ljudi i da kažu kako je to sve prošlo fino, kako je to sve, i da to postaje normalno u jednom društvu i da ljudi pribjegnu toj praksi. Ibn Abbas, kada je umrla Mejmuna, radijallahu ta'ala, kako bilježi Buharija u Sahihu, umrla je Mejmuna, pa su nosili njen tabut. Kaže, polako nosite tabut i kaže, nemojte, kaže, nježno ga nositi, nemojte, kaže, trest tabut, kaže, to je žena Allahovog poslanika. Tabut nosiš na ramenu, kako je sunnet da se nosi, i da se spusti sa ramena, polako. I staviš onda mu čerpiće ili daske kod nas se stavljaju, da se zatvori, da ne dolazi direktno zemlja. Mejit poštovan u svakom pogledu. Kako ga možeš spaliti, bolan? U peć na 1000 nešto stepeni staviti čovjeka i paliti ga i onda ga mljeti. Allahu drago, neka je zahvala na blagodati Islama. I na blagodati ljudskosti koju čovjek želi da pokaže prema tom mejitu. Stoga je obaveza svakome ko može da ukaže na zabranu tog postupka i da odvrati muslimane da to čine, to mu je dužnost. I dužnost je umanjiti maksimalno troškove dženaze koliko se mogu da bi se ljudi na takav način odvratili od kremiranja. Ili da bi odvratili ljude od kremiranja njihovih umrli. Mejit ima svoju čast i nije dozvoljeno, znači, nijekom kontekstu mejita skrnaviti tu njegovu čast, a našto ne paljenjem, da ga može čuvati tamo u kući, da ga može nakon toga prosuti njegov pepeo taj po, ne znam, po moru, po gorama, gdje već hoće, šta već, kakva prava već imaju da čine i da rade. Mejit ide u zemlju i iz kabura će biti proživljen. To je ubjeđenje muslimana, ubjeđenje kome nas je poučio poslanik sallallahu alejhi ve selleme. I on je ukopan u zemlju i nakon toga muslimani se kroz generacije ukopavaju u zemlju i to zlo nije bilo prisutno među muslimanima. Ko želi da to radi, to je njegov. Međutim,
muslimane treba odvratiti od takvog postupka, jer je to ružno postupanje prema mejitu. Dobro. Mi smo došli u našem zadnjem predavanju do 265. ajeta, tako? Men zel lezi yukridu Allahe kardan hasenen, fe yudaifehu lehu adafen kathira, wallahu yakbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. A ko je taj ko će Allahu drage bolje zajam dati, pa da mu ga on mnogostruko vrati? Allahu skraćuje i obilno daje i njemu ćete se svi vratiti. Men zellezi yukridu Allahe qardan hasanan. Ko je taj ko će Allahu dati lijepi zajam? Drage volje pozajmiti Allahu nešto. Ovaj ajet je čudan. Allah traži od ljudi šta? Pozajmicu. Iako, dobro, ko je čovjek da uzvišeni Allah traži od njega? Neovisno od svega. Vlast, svi ljudi i njihovi imetak i bogatstva nisu nikoliko igla kada se umuči u more pa ostane nešto na njoj. U odnosu na ono što uzvišeni Allah posjeduje. Međutim, u ovome ajetu je podsticaj na jedan veoma lijep sa stilističkog aspekta posmatrano neuporediv način. Da ljudi šta? Kao da daješ zajam kome? Allah. Da ti dođe tvoj babo, amidža traži, brat rođeni traži pozajmicu. Ne razmišljaš o tome. I dužnost da halali. Kako onda kad traži stvoritelj te barake o teali? Malikijski učenjaci kažu, čovjek ne može posjedovati materiju, tvar. On to ne može šta? Ne može posjedovati. Ne posjeduje on predmet. Nikakav. On posjeduje samo uživaš pravo korištenja. Pa ti kad imaš 100.000, to kod Malikija, ti nemaš, ne posjeduješ tu materiju, ti posjeduješ šta, pravo čega? Samo korištenja. Zašto? Kaj zato što si prolazan. A prolazan ne može ništa posjedovati. To je samo jedno kratko vrijeme, upravo to vrijeme koje imaš za šta? Za korištenje. Lijep zaključak, jer ti prolaziš. Pa su neki selef su govorili, neki selefa kažu čija je ovo kuća? Kaže, Allahova kuća, ja je koristim. Znači, nije rekao, da, ne smeta kazati moja kuća, to nije problem, jel u redu? Ne mora, međutim, oni su toliko hoće time kazati, jeste, to je na neki način moje, evo, još koliko mi je ostalo još, 10, 15, 20, Allah zna koliko mi je propisao još, možda neću do sutra biti u njoj. Kada je objavljen ovaj ajet, Osman, on je, kako je došlo u Buharije, pitano je, ko će opremiti Džejšul Usre, vojsku, koja će na Tebu, ko će je opremiti? Pa rekao, kaže, ja. Ko će iskopati bunar Rume? Pa ja, kaže, ja ću. Kaže, ko to uradi, pripada mu džennet. To kad su došli kolega Haridžije, da to su spominjali njima. Pa zar nije poslanik to koga hoćete vi da ubijete? On je, šta mu je poslanik sva rekao? Rekao mu je da ne skida čak tu košulju počasti kojom će ga Allah počasti hilafet, taman da to bude po cijenju ovog života. Radi Allahu ta'ala. Abdullah ibn Mas'ud kaže, kada je ovaj ajet objavljen, men zellezi yukridu Allaha qardan hasanan, ko je taj ko će Allahu lijep zajam dati, kaže, da je Ebu Dahdah rekao Allahom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, zar to, kaže, Allah traži od nas, kaže, lijepu pozajmicu? Ne može vjerovati. Kaže, jeste, kaže Ebu Dahdah. Kaže, daj mi svoju ruku, daj mi mamu ruku. Pruži mi ruku da dogovorimo odmah. Kaže, ja sam, kaže, Allahu, kaže, dao moj, kaže, vrt koji ima 600 palmi. Vrt sa 600 palmi, znate koliko je to bogatstvo bilo? Šta je jedna palma bila kod Arapa i u to vrijeme? To je bio život.
600 palmi, vrsta 600 palmi. Kaže, dajem to Allahu kao jedan pozajmicu. Mislim se daje to na Allahom putu. Ja. Pa je došao do vrta i pozvao svoju suprugu, kaže, o Umudahdah, ispred vrta, ne ulazi više, to više nije njegovo. Žena i djeca su unutra, kaže, izlazi, kaže, to sam, kaže, dao sam, kaže, vrt Allahu. Za 600 palmi. A kaže Zaid ibn Eslam, kada je objavljen ajet mentel ledi ukredu Allaha kardan hasanen, kaže da je Ebu Dahdah rekao, kaže, Allahu poslaniče, kaže, majko mi, otcem te iskupljujem. Kaže, Allah traži od nas, kaže, pozajmicu, kaže, jeste. Kaže, hoće da vas odvede njome u džennet. Ne treba to uzvišenom Allahu. On hoće time da tebe uvede u džennet. Zato ti je otvorio mogućnost da daješ na njegovom putu da bi zaradio njegovu milost, da uđeš u džennet. Kaže, ja dajem, kaže, da mene Allah uvede i mene i moju dječicu, kaže, u džennet, kaže, dajem, kaže, dajem mu taj vrt. Pa je pružio svoju ruku sa osanem. U drugoj spredaj, kaže, imao je dva vrta. Rekao, Allahu poslaniče, dajem oba dva vrta. Jedan je, kaže, viši, drugi je niži. Oba dva, kaže, dajem, kaže, Allahu. Pa mu je rekao poslanik, slavno, nemoj, kaže, ostavi, kaže, jedan sebi. Daj jedan. A zadrži šta? Nešto sebi. I svoje porodice. Kaže, Allahu poslaniče, kaže, bolji vrt, kaže, dajem Allahu. Ako je spomenuo autor, da on onda došao kod, tako pa rekao ženi da izlaze, pa je spjevao i stihove, pa je rekla njegova supruga, uspjela ti je tvoja trgovina. Međutim, u ovome kontekstu ovako hadis, ne znam koga je zabilježio, a onda je žena, kaže, uzela djecu i vadila iz usta datule. Bacala, to više nije, to nije više vaše. I kaže što su u rukave trpali da je to vadila i bacala, to ostavite to, to više nije vaše, to je nečije drugo. Kaže, uspjela ti je trgovina, šta? Oje budah, da. Možda nakon toga stoljeća da je došao čovjek, bi mu žena kazala, idi da se rukija prouči, idi živ bio, prekontroliš se. Sigurno da nešto nije u redu s tobom. To je odlika tih prvih generacija. Njima nije trebalo kazati ajet pa ponavljati pa ga tefsiriti. Danas spomeneš nešto, hadis spomeneš, jasan ko dan, ne treba nikakav tefsir. Kaže, dobro, može li se to malo objasniti? Hoće se kaže, može li se to kako preinačiti ta zabrana u nešto drugo? E, to je značenje, može se protefsirati. Dođe ti, zabrana za činjenje određenog dijela. Kaže, možete to malo pojasniti? Mogu ti samo zakomplicirati više. A nema ti šta pojašnjavati. To je jasno, može biti jasno. Iako ta pojašnjenja ne tražimo, kad kaže policajac ovo je jednosmjena zabranjena, nisu rekao da im pojasni malo kako jednosmjena, kako je zabranjeno. Šef u firmi kad kaže uradi ovo, ne kaže da im pojasni malo. Radiš i znaš, dobio si jasno i pokori se. To je bilo kod njih odlika. Čuli i pokorili se. I zato nisu pravili, kako kaže imam šatli, bi nisu pravili razliku između nečega što je sunnet i vađib. I nečega što je mekruh i haram. Zabrana došla, bilo da je mekruh, bilo da je haram. Naše je da se manimo zabrane. Međutim, došao je vjerodostojan rivajet kod imama Ahmeda, kod Ibn Hibana i kod Tabaranije, vjerodostojno predanje, da je došao jedan ashab kod poslanika, sa osrame, i rekao, trebao je da uzme palmu od drugog čovjeka iz njegovog vrta, trebala mu je ta palma, zbog njegovog vrta, pa tražio i ovaj ne da. Kaže mu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, daj mu palmu, tebi, kaže, pripada palma u džennetu. Ne može. Pa je Ebu Dahdah to čuo. Kaže, dajem ti ja moj vrt za palmu. Može li tako? I kaže, to je druga priča. I odmah zamijenio, kaže, Allaho poslanik, eto ti, kaže, palma, radi sa njom šta hoćeš. Pa je rekao poslanik, salosan, kaže, koliko palmi visoki, veliki, kaže, pripada Ebu Dahdahu u džennetu, pa je to ponovio nekoliko puta. To je došlo u vjerodostojnom predanju. Naravno, nakon što je uzvišeni Allah azuđel objavio ovaj ajet, ljudi se podijelili. Imate skupinu koji su kazali, Allah siromašan,
a mi bogati. I Allah traži od nas. Pa je uzvišen Allah, a za ožel objavio, neka se mi Allahu kao lalladine kalu, inna Allahe faqirun, wa nahnu agni. Allah je čuo riječi onih koji govore to i to. A nije to ostalo, to je zabilježeno. Vi ćete pitani za to što ste kazali. Pa im je objavio ajet kojega će slušati do sudnjeg dana. Koji su nakon toga istog razmišljanja. Imamo drugu skupinu koja je bolja nešto od ove skupine. Ona je dosta bolja od nje, ali je daleko od onoga što bi trebala biti. A to je skupina koju je škrtost, tvrdičluk, natirali ih da ne daju na Allahovom putu. Jeste to Allah objavio, međutim mi ne damo svog imetka, to je naše i završeno. Međutim, nisu radili ono što je radila prva skupina. I imamo treću skupinu, a to su braća Ebu Dahdaha, koji nisu više razmišljali. Da. Koliko treba dati i koliko... Pa je poslanik silazio sa mimbara i udarao o svoje stegno i kaže ma darre Osmane ma fa'ale badalio. Kaže, ne smeta Osmanu nakon danas šta uradi. To je to, Osmane. Ti si danas kupio džennet. Kupio si ti Allah, jeli... kažemo, uslovno, Allahom milošću, ti si toliko dao da si zaradio Allahom milost. Pa je ovaj ajet, cilja se njime, podsticaj ljudi da daju. Jer u društvu uzvišeni Allah je rizik podijelio. I rizik je van domena ljudskog razmišljanja i njegovog shvatanja i poimanja. Zašto uzvišeni Allah ovom dao, ovom nije dao, ovom da pa mu uskrati, ovom ne da cijeli život, ovom da cijeli život. To je Allahova mudrost, tome to ne može niko dokučiti. Pa je ovdje, znači, pa su ljudi podstaknuti ovdje, ali tako da daju, i to kaže, dajte kome? Allah. Kao što je došlo u hadisu, će uzvišen Allah kazati robu, kaže, bio sam bolestan, nisi me obišao. Tražio sam od tebe da me nahraniš, a nisi me nahranio. Tražio sam od tebe da me napojiš, a nisi me napojio. Kaže, gospodaru moj, kako da ja to činim, a ti si gospodar? Kaže, zar ne znaš da je taj i taj bio, šta? Bolestan, pa ga nisu obisali. Bio je gladan, pa je bio je žedan. Da si to uradio, našao bi to kod mene. Ali kad to uzvišeni Allah pripiše sebi, na šta to ukazuje? Na vrijednost i na nagradu tog. Nagrada uopće nije spomenuta nikako. Zato što je, možda ne mogu ni razumjeti, shvatiti nikako kolika bi to nagrada bila. Došlo u hadisu, Buhari kod Muslima, da uzvišeni Allah da dobro djelo nagrađuje za koliko? 700 puta, jeste, ili 700 puta i više od toga. Kur'anu je došlo tako, 10 puta da uzvišeni Allah nagrađuje. 700 puta i više od toga. Neki učenjaci kažu kad se spomene 70 i 700 i to, kažu time se uopće ne želi broj. Nego se želi šta? Mnoštvo. Kad skaje 700 puta, opće se ne misli, kažu na 7 na broj, nego se misli na mnoštvo, samo da želi da ukaže da je to nešto. Ima i to mišljenje. Pa ćemo o tome govoriti posebno. Kod ajeta meselu ledini umfikune uvalahum fi sabili lahi, ke meseli habbe embedet seba senabi. Primjer onih koji izdvaju svoje metke na Allahom putu je kao primjer zrna iz koga izraste 7 klasova. Fe yudaifehu lehu adafen kesira. Kaže ovdje u ajetu, kaže pa da mu to Allah mnogostruko vrati. Došlo u hadisu Ebu Hureyre, koga bi bilježi Ahmed, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao
ko uradi dobro djelo, kaže, bit će nagrađen za njega elfej elf hasene. 2000 puta. Koliko je to? 2 miliona. Jer kod Arapa nema milion. Kod nje je elfo elf. 1000 to je milion. Milione, uveli su ga sada, jeli, nakon što, ali nije bilo, u osnovi nije bilo. 2 miliona, uradiš jedno dobro djelo, imaš 2 miliona, tako daš kod hadis kod imam Ahmed. Ali hadis daif. Hadis je daif, jel? Ali Ibn Zaid ibn Džuda'an, on je slab prenosioc. Spominjali smo ga prošli put. Jesmo li? Jesmo li nismo? Zbog čega smo vas spomenuli prošli put? Nešto spomenuli vezano za to gravi. U prošlom predavanju. Da je on jedan od rijetkih koji se bavio naukom, a da je pobjegao od kolere. Je li bilo prošlo ili pretprošlo? Prošlo. Pa dugi je 7 dana. 7 dana je dugi. Zato ja bih najvolio kad bi svako predavanje ponovili, ovo predavanje održimo i naredni put ga ponovimo. Jezdu užuže da bi prepolovio džemat tu. Sigurno. Pitali bi kada, je li pravo predavanje ili je kopija, šta je? Ali bi ponavljali. Znanje hoće ponavljanje. Neće, nema to. Operite ruke, manite se toga, Buharija bio jedan put čuje i više ne možeš. On se mora siliti da zaboravi. Morao se pozahmeti da nešto zaboravi. Je li tako? To je prošlo to vrijeme. To, znači, mora biti šta? Ponavljaj. Pa je, hadis je daif. Neka je daif. Imamo 700 puta i više. Ovdje je ograničeno na šta? Na 2 miliona i nema gotovo. A više može biti... Allaho milost je već od toga. Nagrada za kard, za pozajmicu je velika. Jer time olakšavaš čovjeku. Ponekad je čovjeku potrebno 1000 maraka. Sad mi je potrebno 1000 maraka da me upitaš nakon godinu dana hoćeš li 100 hiljada ili sada 1000, rekao bi sada 1000. U takvoj situaciji se čovjek nađe. Ne trebam to pravo pojašnjavati, je li tako? Svi smo to na neki način okusili da ti ponekad dođe vrijeme kada ti je potrebno i ne možeš čovjeku zaboraviti koliko ti u to vrijeme pozajmi ono što ti je potrebno. Došlo u hadisu koga bilježi Ibn Mađu u svojim sunanima. Od Enesa ibn Malika da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, vidio sam noć kada sam uzdignut. Isra. Ili mi'arađ, bolje kazati. Isra je putovanje iz Mekke u Kudsa, dolje, dalje mi'arađ. Kaže, vidio sam, kaže, da na vratima dženneta piše da je nagrada za sedaku 10 puta. A nagrada za pozajmicu 18 puta. Kaže, pa sam upitao Džibrila, kaže, Džibrilu, zašto je nagrada za pozajmicu veća od sedake? Pa mu Džibril, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, ponekad čovjek traži sadaku, a ima dovoljno. Ima li takvi? Ima. On traži, a ima dovoljno. Međutim, kaže, pozajmicu ne traži nego onaj koji je potreban. Pozajmljuje samo onaj koji je šta? Potreban. A zato je, kaže, veća nagrada. Ali je hadis veoma slab. Moj hadis je munker. Ne može se ničim ni pojačiti. Ima hadis koji imama Ahmeda. Od Berze Leslenja, radijallahu anhu. Ili Burejde, Burejde Leslenja. Da je rekao poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, čovjek kada nekome pozajmi nešto, ima za svaki dan u toj vrijednosti kao sadaku da je dao. Nekome je pozajmio 1000 maraka. Na mjesec dana.
svakog dana ti se piše kao da si dao 1000 maraka čega? Sadake. A di si vjerodostojan, ovaj, nije daif, odmah da znate, tako da ne bi... Dobro, fino je to što se rekao, nakon toga ovaj, razočaraš nas ovaj, ocinom hadisa. Hadis sahih. Pa je nakon toga rekao poslanik, sa osaname, kaže Burejda, rekao je nakon toga, kaže, kada neko nekome da pozajmicu, ima za svaki dan duplo toliko sedake. Pa je upitao, kaže, Allahov poslaniče, kaže, prvi, rekao sam, čuo sam te ranije, rekao ovako, sad si rekao ovako. Kaže, za svaki dan je, kaže, toliko nagrada u tom omjeru svaki dan sedaki, kaže, prije nego što dođe ovaj vrijeme vraćanja. Ali ako ne može vratiti, pa mu ti produžiš, za svaki dan imaš duplo. Pazite, ovaj, kako je, subhanake Allah. Koliko čovjek može ovaj, kakve nagrade može stići u kojima naši prethodnici nismo mogli maštiti. Pazi, tvoji 1000 maraka je opet garant, vratit će ti, nadat se, tako da će i vratiti. One su, a ako ti ne vrati taj zulum, možeš misliti na koliko to uzvišenje Allah nagrađuje za to. Pa je nagrada pozajmice šta? Velika. Međutim, problem je kada, je li tako, kada te izradi jedan, pa drugi, pa treći, pa četiri, svašta čujem, je li tako? Treba mi samo da premostim 3 dana i nakon toga 3 godine ne znaš gdje je. Ne javlja se ništa. I ja ne vjerujem da ima čovjek koji ti je pozajmio pare na određeno vrijeme. I nakon toga ti upadneš u tešku situaciju i ti ga svako mjesec dana posjetiš porukom, nazoveš ga, slušaj Muhammeda, Allah te poživio. Ja ne mogu spavati zbog ovoga duga. Prve pare koje dođu, to su tvoje pare. Allaha me uzvišenog nemam, trudim se maksimalno, molim te da me sačekaš, ja to nisam zaboravio. Ja... Boživ bio, gledaj svoja posla, kad te Allah olakša vrati, to je to. Međutim, ovaj, igrati se sa ljudima, njihovim imecima i tako dalje, to je... Došlo je kod Ibn Mađe u Sunan. Od Kajsa ibn Rumija, kaže da je Sulejman ibn Uzunan da je pozajmljivo Alkami uvijek 1000 dinara dok ovaj ne dobije svoju platu, dok ne dobije, dok mu ne dođu pare. Pa mu da 1000 dinara, ovaj mu nakon toga vrati. Pa je jedne prilike mu dao 1000 dinara i 1000 dirhema, oprosti, ni dinara, 1000 dirhema. Pa je nakon toga tražio svoje pare, kaže daj, vraćaj to. Pa bio grub prema njemu i ovaj donio ljut i dao mu. Evo ti kesa i 1000 dinara. I bio ljut. Pa je došao opet nakon vremena opet na ista vrata pokucao. Kaže, trebam 1000. A ovaj postupio grubo prema njemu, vlasnik para. Kada je došao da traži drugi put, on je očekio vjerojatno da sad neće dobiti nikako. Kaže, kada je došao da traži, kaže, može li 1000 dirhema? Kaže, svakako, naravno, sa zadovoljstvom. Ženi kaže, daj, kaže, onu njegovu kesu, kaže, što je donio zadnji put, kaže, istu mu kesu, kaže, vrati. Evo je, kaže, nije, kaže, ni odvezana. Pa čekaj, kaže, šta mi to onda uradi, kaže, prije kratkog vremenskog prije, kad sam, kaže, kad stražio od mene svoje pare, kaže, šta mi to uradi, što si tako bio grup prema meni? Kaže, zbog onoga što sam čuo od tebe. Kaže, šta si čuo od mene? Kaže, čuo sam od tebe, kaže, da spremi od Ibn Mesuda, da je poslanik, ali sam rekao, kaže, nema ni jednog muslimana koji je drugom muslimanu pozajmicu, da, kaže, dva puta, kaže, da mu je Allah neće pisti jedan put kao sedaku. Pa je htio šta, da ovaj dođe, daj što prije, pa ćeš mi prije šta doći, hoćeš što prije da taj čovjek zna svoj metak uložiti na pravo mjesto, na ga obrnuti. Na ga, jeli? Obrnuti. Međutim, priča je neispravna. Priča je. Ja spominjem zato što je autor spomenuo jeli, priče kao priče, ovdje nije ukazio na njihovu slabost, ali su slabe, jedna i druga. Ovaj kao rivajet bi mogao proći kao rivajet. Njemu je šejh Albani dao prolaznu ocjenu. Međutim, priča kao priča je, ona je, jeli, problematična. Pa je čovjeku dužnost da kada uzme dug da vrati.
govorit ćemo o tome posebno. Znači, a je duga će nam uzeti malo vremena da ga pojasnimo od početka do kraja. Ali je dužnost čovjeku da se ne poigrava s tim, nego da vraća. A kada se uzima, ne smije se dug, znači vraća se onoliko koliko se uzeo. Kad bi nekome vratio čačkalicu, to je kamata. Kad bi nekome bilo šta uradio, bilo šta dao mimo duga koga se uzeo, to je kamata. To je haram. Ukoliko je to uslovljeno u ugovoru, usmenom ili pismenom. Vratit ćeš mi moji 1000 maraka, ali ćeš mi besplatno zamijeniti ulje u auta. Pošto sam mehaničar, kaže, nije problem, kamata. Ostaviš mu svoje auto ili biciklo mu ostaviš za zalog, za 300 maraka koji izdao, daš mu biciklo svoje sportsko lijepo, zalog, i on ode sa njim 2 puta na pijacu. To što je ošao na pijacu i vratio, to je kamata. Jer je to šta? Nešto dodatno na ono što se uzeo. Znači, usloviti nešto u ugovoru da ćeš dati više, nema razilaženja među ulemom da je to haram. Međutim, dozvoljeno je čovjeku kada vraća nekome dug, vrati mu njegovo 1000 maraka, evo ti, 1000 maraka, jesmo u redu? Jesmo, Allah te nagradio, ispoštovao se, evo ti, kaže, 50 maraka, ode na ručak od mene. Nije problem. Jer to nije šta bilo uslovljeno, nije o tome bilo riječi. To je od njega, tebi hedija. Nije problem. Buhari je bilježio Džabira, kaže, bio sam poslanik, ali bio mi je, kaže, dužan nešto, pa sam otišao, kaže, kod njega, kaže, pa mi je vratio dug i dodao. Vratio mi dug, šta i? I kod Buhari ima predanje da je čovjek, poslanik sa bio dužan jednu devu, mlađu devu, da je bio dužan jednom čovjeku da mu je vrati, pa su tražili tu devu takvih godina, kažu, nema. Kaže, dajte mu bolju, kaže, najbolji među vama su, kaže, oni koji najljepši isplaćivaju dug. Pa je vratio bolju. Ali to nije bilo šta? Uslovljeno. Nije bilo uslovljeno. Pa je to, inša Allah, dozvoljeno i nije, jeli, nije problematično, tako kaže Ibn Musejbi, tako kaže Hasan, Malik, Šafija, Ishak, Rahavoji, drugi učenjaci tako kažu. Ne, nije to problematično. Čak ima predanje kod Ibn Hibana koje je vjerodostojno. Kada je Zaid ibn Sane, jedan jevrej, jedne prilike je došao, kaže, vidio sam, kaže, poslanika, slao sam, kaže, da je, znao sam, kaže, da je on poslanik iz opisa knjiga, osim, kaže, 2 osobine, kaže, koje nisam se, kaže, uvjerio u njih. Pa sam tio, kaže, se uvjerim. Kaže, prva je osobina, kaže, enne hilmehu jespiku džehlehu. Kaže, njegova blagost pretiče njegov džehl. A džehl se ovdje misli grubost, osorost. Da njegova blagost prestiže šta? Grubost, nije džehl, džehl neznanje, u redu. I kaže, druga je, kaže, da što si ti grublji prema njemu, on je bolji prema tebi. Pa jedne prilike, kaže, vidio sam, kaže, izišao je poslanik, sa osrame, kaže, u društvu, kaže, sa trojicom ljudi, kaže, bilo je, sa skupinom ljudi, kaže, bilo je među njima, su, kaže, bili Ebu Bekri, bili su Omar. Kaže, pa su ošli na jedno mjesto, kaže, sjeli. Kaže, pa sam došao, kaže, i upatio poslanika za prsa, za odjeću. Kaže, Muhammede, vraćaj, kaže, dug, kaže, što prije, šta kasniš. Kaže, pa pogledam u Omera. Kaže, Omerove, kaže, oči koleju, kaže, kao 2 zvijezde. Omera već zavrtilo. Omeru je već, jel tako, mrak pao na oči. Kaže, predamnom to radiš, kaže, da nije onoga, kaže, čega se bojim, kaže, sad bi ti ja glavu skino s ramena. Nijem kod Omera, Omer nikoga nije mazio. Kaže, poslanik Omere, kaže, ja sam, kaže, bio potrebniji, kaže, i Zaid, kaže, potrebniji su bilo mimo toga, nečega mimo toga što si ti kazao. Kaže, ja sam bio potreban da mi kažeš, Allahu poslaniče, vrati mu dug. A kaže, njemu se trebao reći, Zaide, kada ti tražiš, traži na lijep način. Vidite čime je poslanik sad kupovao ljudska srca. Ovaj ga hvata za... Koga hvata?
vrhovnog poglavara nema. Pa je, idi, kaže Omer, kaže, pa mu daj mu to što je zdužan. Pa je otišao Omer tamo sa njim, dao mu što mu je dužan i još mu dao 20 pregršti. Više. Kaže, šta je to, Omer? Kaže, naredio mi poslanik, sad da mu ne biti, a to kaže da od sebe, sigurno. Ne, kaže, naredio mi, kaže, zato što sam, kaže, bio grub prema tebi, da ti, kaže, dam više. Pa je vratio uz dug, šta? Više. Kaže, u njemu, Zeid, znaš ti mene, kaže, Omer? Kaže, ne znam. Kaže, ja sam, kaže, Zeid ibn Sane. Kaže, Al-Habr? Al-Habr je kod Jevreja ono što je šehol islam kod muslimana. Konju se zvali Habr. Koji se znači čovjek koji uče. Ti si, kaže, Zeid, taj učenjak? Pa kaže, šta ti bi da ti tako postupi prema poslaniku? Kaže, Omare, kaže, ja sam, kaže, znao sve njegove osobine, kaže, osim dvije. Tio sam, kaže, da se uvjerim da je to tako. Ašhadu an la ilaha illallah. Wa ašhadu anna Muhammeda rasulullah. Pa se vratio prema poslaniku, primio islam. Ali je poenta u ome što smo citirali ovu predaju, šta? Priču. Da je poslanik dao njemu više nego što je šta. Jer to nije bilo uslovljeno ugovor. To nije bilo šta, uslovljeno u ugovoru. Kaže, o Muhammede, kaže Zeid, o Muhammede, tebe uzimam za svjedoka, kaže, da dajem pola svoga, kaže, imetka, kaže, ummetu Muhammedovo. A ja, kaže, najviše imetka imam. Sadak, primio islam i odmah šta? Odmah prepolio. Jevrej bio, ali učio, čitao opise poslanika sa ovim njihovim knjigama koje su došli. Pa nema smetnje vratiti šta više, ali pod uslovom da to nije o tome bila priča. Osim Allahu dragi. U jednom slučaju ovo je od mene, a ne znam da li sam u pravu. Ako bi to postao običaj među ljudima, i ja tebi dam, ti dođeš 1000 maraka, ja kažem, evo ti, Muhammede, 1000 maraka nije problem, ali eto, budi ljuda, boj se Allaha i budi uvijek Bogu bojazan. I fakat citirat ću ti hadis jedan kod Buharije, da je poslanik rekao sa osanem, kaže, najbolji od vas su koji najbolje isplaćuju dug. I ovaj je razumio poruku, je li tako? Znači, nemoj dolaziti ako nema bar miris uz od tih 1000 maraka. Miris je najmanje. A ako bude i srebrni prsten, onako lijep, super. I da to postane šta kod ljudi, običaj, i da niko nikome ne daje, a da ne, tad bi u tom slučaju možemo kasnije nikako se ne smije davati. Međutim, tebi neko nešto pozajmio, ni na kraj pameti nije, ha? To je, da se daje nešto više, to je, znači, to je drugi propis. Isto tako, zabranjeno je primiti hediju od onoga kome si dao pare na zajam. Dao si mu 1000 maraka i on sutradan ide nositi tebi hediju i donijeti hediju. To je zabranjeno primiti. Osim ako je među vama davanje međusobna razmjena hedija bio običaj koga vi znate već ima 10 godina, tako se častite. Uvijek ti njemu nešto, on tebi nešto, to je drugo. Jer to je šta? Običaj. I da nije bilo pozajmice, taj bi običaj bio šta? Aktuelan, jel u redu? Međutim, on ti pozajmio, ti mu nikad nisi prije toga odnio hedije ni svaka i nakon toga jednoga dana nosiš mu punu vreću svega nešto natrpao, to je zabranjeno. To je zabranjeno. Došlo u hadisu Ebu Ishaka el-Hunaija. Kako može biti zabranjeno? Sad smo kazali da... Evo, Tari, ja vidim da je Tariku nejasno, odmah da me... Zabranjeno je dati hediju prije nego što vratiš dug. U redu? U međuvremenu. Trebaš vratiti dug i kaže, ovo smo šta? To je završeno, to je prošlost. Evo ti nešto, nije problem. Ta hedija može, ali mora čekati šta? Da se završi sve. Jer onda ulazi u šta? Uklopio si ga u dug. Razlika, precizna. Došlo u hadisu, koga se spomenuo Enes ibn Malika, da je upitao jedan El-Hunaija upitao Enesa ibn Malika, kaže, o čovjeku koji nekome nešto da, pa mu ovaj poklon
poklio nešto, kaže, rekao je poslanik sa osreme, kaže, ako jedan od vas pozajmi drugom nešto, pa mu da poklon, kaže, neka ga ne prihvata, ili kaže, traži da ga ovaj, ili da ga ovaj na devi negdje stavi za sebe da jaše, neka kaže, to ne prihvata. Jer je to sve dodato na šta? On je tebi dao 1000 maraka i jaše na tvoji devi. To je usluga koja je šta? Dodatna, kaže, osim ako je to bio običaj šta? Među vama. Tako je došlo u hadisu, za koga neki učenjaci kažu da je hasan. Ali nismo da hadis daje. Mi tri mahane u melancu prenoslaca, tako da hadis ne može proći. Ali ostaje pravilo. Ne daje se hedija kada? Nakon kada završimo i vratimo dug, imaš pravo da ga počastiš, nije problem. Ali unutar toga, prije toga, ništa se ne daje. Pa čekaj, nemoj tražiti, znači ti koji si to dao, nemoj tražiti nikako ni uslugu od njega, jeli, jer to je, islamski učenjaci kažu, ima pravilo. Kažu, kullu kardin džerre nefa'an fehu eriba. Svaka pozajmica koja povlači korist onome koje je pozajmio, to je kamat. Svaka koja koriste kako pozajmio. Međutim, kada se to vrati, nakon toga da se nešto, da, to, ako Bog da, to može proći, iako bi najpriče bilo ljudima se zadrže na onome što je ovaj, zbog ovoj bojazni da to ne postane običaj. U protivnom ima hadis poslanika za šta? Najbolji od vas oni koji najbolje isplaćuju. Ali ako bi to prešao u običaj da se to stalno čini, to može lahko onda biti i problematično. Dobro. Sadaka, ovaj kard, ne mora biti samo materijalne prirode. Ponekad može biti vezan i za čast i za dostojanstvo. Navodi se u hadisu da je poslanik, sam rekao, zar od vas neko nesposoban da bude kao Ebu Damdam? Kaže, on kad izađe iz svoje kuće, on bi rekao, gospodaru moj, kaže, ja moju čast, moje dostojanstvo dajem kao milostinju a tvojim robovima. A Ibn Omar kaže, daj nešto svoje časti kao milostinju. Misli se, kad te neko, kako čast za kao milostinju? Kad te neko uvrijedi, neko te potvori, ne mora se uvijek mak na konac ganjati. Ostavi to. Ostavi to za dan kad će ti biti potrebnije. Ljudi su čudni. Ponekad neko nešto rekao, on hoće nužno, on 30 poruka zove, na 30 savreta, jesi li čuo, nisi li čuo, je li ovako bilo, nije. Što se mora sve mak na konjac ganjati? Nisam rekao i završeno. E, ja ću tebi dokazati, nisam rekao. Zakuni se, Allaha mi nisam rekao. To je, ako ne vjerujem Allahom, Boga mi, kakve će ti poruke vjerovati ako ne vjerujem Allahom? Ako si mogao Allaha prevariti i lažno se zakljeti, kako onda ti vjerujem da nisi tamo u Photoshopu nečije poruke radio i tamo nešto ti mijenjao i pripisao i slova? Ne treba se uvijek, ima, je li tako, dan kada će ljudi polagati račune. Kaže se od Ibn Omara da je govorio, ostavi to za sudnji dan. I slično se prenosi od Ebu Darda. Biće to. Hadis Ebu Damdama je kao hadis neispravan. To je došlo kao riječ Katade, da je on tako govorio. To je ispravno. To je ispravno. Kardan hasenen. Lijepi kard. Kard drage volje koga čovjek daje. Šta je ta lijepa pozajmica? Ona ima svoje šartove. Prvo je da bude radi Allaha ta pozajmica. Drugo je da nema prigovora. I treće je da bude iz lijepog imetka. Čovjek ukrao nečiji imetak i daje lijepo pozajmicu. Tamo negdje na lototu, negdje tamo na kladionicama, tamo dobio nešto i dolazi i daje lijepu pozajmicu. To nije lijepo, to je prljava pozajmica. Ona će koristiti nekome tamo. Međutim, to nije lijepa pozajmica. Taj metak je prljav. Taj metak je po... Je tako? Metak mora imati svoju šta?
vrijednost. Jesmo kazali, čovjek da bi nešto prodao, mora biti šta? Vrijednost. Zato ne može prodavati koga? Čovjeka, organe. I zato se u islamskom, znači pravu, ne može se prodati alkohol. Jer alkohol nema vrijednost. Alkohol nema po kriterijima din islama šta? Vrijednost. Nikako. I tako sve što je zabranjeno nema vrijednost. Sve što je zabranjeno nema vrijednost po kriterijima din islama. I zato kada bi čovjek nešto uništio nekome od toga što nema vrijednost, ne bi bio dužan da nadoknadi. Ali s tim da ne shvati neko da treba šta? Uzeti sebi na pisak sve što nema vrijednost, din islamu, i onda ide šta? I gdje god vidi uništava. To nismo kazali. Nismo kazali da treba nered činiti po društvu. Međutim, po propisima, kada uništiš nekome nešto što nema vrijednost, je li tako? Ti išao, nisi vidio i staneš mu na tamburu. Tambura nema vrijednost. Jer je to muzički instrument. Ali nismo kazali što da treba činiti? Nered. Međutim, propis je takav da to nema vrijednost. Wallahu yaqbidu wa yabsut. Uzvišeni Allah je taj koji uskraćuje i koji obilno daje. Koji uskraćuje i koji obilno daje. Ovo Al-Qabid, Al-Basit, to su dva Allahova imena. I to su dva od 18 imena koji se navode u sunnetu. 81 ime je došlo Allahovo u Kur'anu i 18 ima u sunnetu. S tim da se islamski učenci oko nekih imena razlikuju shodno prihvatanju ili ubijanju čega? Hadisa, tako. Al-Qabid, Al-Basit, koji uskraćuje i koji daje. I to je došlo od Isu, kod Tirmizije, gdje se kaže Inna Allahe huwa razzaq Al-Qabid, Al-Basit. On je taj koji obskrbljuje mnogo. Razzaq obskrbljuje mnogo. A Ar-Razik je Allahovo lijepo ime isto. Ar-Razik i Ar-Razak. Kao što je Khaliq i Al-Khalaq. Obskrbljuje, uskraćuje i daje kome želi. Po svemu. Jehebu li men ješao inasen, o jehebu li men ješao zukur. Evo ju zavuđuhum zukranen o inasa, o jeđalu men ješao akima. Daje kome hoće mušku djecu, kome hoće žensku djecu. Jednom daje i mušku i žensku, a nekoga ostavi da bude neplodan. Obskrbljuje Allah kako hoće. Daje šta želi i kako želi. I tu ne možemo niko te barek vitala prigovoriti, niti kritiku uputiti, niti bilo šta drugo. Jer njegova mudrost nadmašuje sve razume. Pa sto dva lijepa došli su u hadisu za koga Ibn Hajar kaže u svom djelu Talhisul Habir, kaže da je ispravan po muslimovim kriterijima. Jer kad potvrđujemo Allahova imena, to mora biti potvrđeno čime? Vjerodostojnim hadisima. To ne mogu... To je stvar gajba i da li uzvišenog Allaha nazvati nekim imenom ga ne nazvati, to je šta? To je pitanje, znači da moram imati vjerodostojan šta? Hadis. Muiz, muzil, onaj koji čini nekoga jakim, ponosnim, neko ko nekoga ponižava. To nisu Allahova imena. To mogu biti svojstva, ne mogu biti šta? Imena. Pa uzvišen Allah ovdje yaqbidu wa yabsut, uskraćuje i daje. Je li ovo ime ili svojstvo? Svojstvo. Pa iz svakog imena izvlačimo svojstvo, a ne izvlačimo iz svakog svojstva ime. Pa je polje svojstava šire od polja imena. Svojstvo uzvišenog Allaha je da pravi spletke. Oni spletkare, Allah njima spletke pravi. To je svojstvo. Ali ne možemo Allaha nazvati imenom koje bi bilo neprihvatljivo. Pa su svojstva i
imena, znači u vezi. O ilaihi turđaun, i njemu ćete se vratiti. Bićete pitani. A, ovdje i njemu ćete se vratiti. Naredba za izdvajanje na Allahovom putu, potom kaže njemu ćete se šta? Vratiti. Znajte da ćete biti za to nagrađeni ili šta? Za pokornost i za nepokornost, za sve. Ali ovo njemu ćete se vratiti, ovo je tebi podstrek da daješ. Kao da ti veže to što daješ, to ćeš naći tamo gdje ti bude najpotrebnije. Potom je uzvišeni Allah Zuđel počeo drugu priču koju smo spomenuli u prošlom predavanju, ali tako? Drugu priču Benu Israila. Pa ćemo tome govoriti nešto o našem narednom predavanju. Allahu ta'ala nama sallallahu alaihi wa sallam. Allah.